بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Muslim, a poglavlje o pokajanju, deseti dio toga iz naslova hadis o potvori i primanje pokajanja onoga ko potvori. Ovdje onda je hadis, a o slučaju je znači Ajše radijallahu anha 56. ovoga poglavlja ili 2770. Što tiče tematike, ili 189. stranica, pa nadalje. O slučaju Ajše radijallahu anha, a poslanikove sallallahu alejhi ve sellem supruge, kada su munafici njoj rekli to što su rekli, pa ju je Allah oslobodio te potvore. Munafici su to govorili, a bili su neki muslimani, muslimanke što su upali u grijeh, pa su neki, znači, bili tu i bičavani. A onda bili su neki drugi isto što su pogriješili, ali za takav grijeh nema, znači, šerijatski propisane kazne. Sve sam to spominjao u prošlim predavanjima po pitanju ovoga događaja, pa je ovdje opet da nešto spomenem, jel, bez da ponavljam sve u detalj. Dalje, kad je svaki od njih, to jest od ovih što su prenijeli ovaj događaj, ima više lanaca prenoslaca, ka Azuhri veli, kaže, kazivao mi je dio onoga što je ona rekla. Tako da on sve to onda prenio, jel. Neki je, kaže, zapamtio više od drugoga što se vidi iz, kaže, njegova kazivanja, a ja sam zapamtio od svakoga značenja hadisa koji mi je kazivao da Ajša radijallahu anha. Međutim, sva ta njihova kazivanja dopunjuju se i potvrđuju. Dakle, spominju da Ajša radijallahu anha, supruga vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, rekla: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je htio krenuti na neko putovanje, izvlačio bi drce između svojih žena, pa koja bi bila izvučena, nju bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem poveo sa sobom, pošto nije mogao sve da vodi, jel? Tako je prilikom jednog pohoda bilo izvlačenje, pa sam ja bila izvučena i ja sam krenula sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. To je bilo poslije propisivanja hidžaba. Znači, već je naređeno da žene moraju da se pokrivaju, pogotovo žene Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, nikab, a druge muslimanke može i nikab, ali dovoljan je hidžab. Dalje, nosili su me u mojoj nosiljci i u njoj sam boravila. Zadržali smo se dok Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije okončao taj pohod i vratio se. Približili smo se Medini, najavljen je polazak noć. Znači, dogovore se kad će odsjesti, dok li je spavanje, i dogovore se kada i namazi i tako dalje. I imale su žene, znači, nosiljke i tada, i koje se postavljaju, znači, na jahalice. Tako da žena ono sjedi, a ne da jaše, da mora noge da budu sa strane, jer je to teže ženi nego čovjeku. Kaže dalje u hadisu Ajša radijallahu anha: ja sam tada ustala i otišla iza vojske radi svoje potrebe. Kada sam obavila svoju potrebu, krenula sam prema svojoj jahalici, međutim, dotakavši prsa, osjetila sam da mi je pukla ogrlica od zafarskih kamenčića, vratila sam se tražeći je. Znači, mislila je da je ogrlica ta pukla prilikom obavljanja nužde, jel? Potraga za njom je zadržala, osobe koje su me nosile krenuli su natovarivši moju nosiljku na devu koju sam jahala, mislili su da sam ja u njoj. Žene su to vrijeme bile lahke, nisu bile ni teške ni debele, jer su malo jele, pa opet se treba, znači, na to vrat da se manje jede, i muškarci i žene, jel? Jer očito kad se vidiš na ogledalo da si debeo, da smo debeli i tako dalje. Dalje, tako da ljudima nije bila sporna lahkoća nosiljke koju su podigli, to jeste kada su je podigli ponijeli, a osim toga ja sam bila vrlo mlada. Pripremili su devu i krenuli. Našla sam svoju ogrlicu tek nakon što je vojska već bila otišla, stigla sam na njihovo mjesto, a tamo niti je ko dozivao, niti se ko odazivao. Znači, kad bi zvala, niti je čulo da neko nju zove. Ja sam se, kaže, uputila na mjesto gdje sam i bila, misleći da će ljudi primijetiti da su me izgubili, pa će se vratiti po mene. Dok sam tako sjedla na svom mjestu, savladao me je san i ja sam zaspala. Safan ibn el-Muatal es-Sulemi je Zekwani zaostao je za vojskom jer je bio zaspao. Znači, čovjek je posebno bio zaspao radi svoga nekog slučaja tamo, jel? Kada je krenuo krajem noći, naišao je pored mene, vidio je siluetu nekoga ko spava, pa je prišao i prepoznao me jer me je viđao prije nego što sam stavila hidžab. Probudile su me njegove riječi: inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Znači, proučio jedan dio ajta iz sure Al-Bekare: mi smo Allahovi i mi ćemo se njemu vratiti. Znači, učeći Kur'an na glas, on je nju tako probudio, izgovarao ih je kada me je prepoznao. Spustila sam na lice veo i tako mi je Allaha, niti mi je šta rekao, niti sam od njega čula jednu riječ, osim što je ponavljao ove riječi: inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, to jeste, mi smo Allahovi i
mi ćemo se njemu vratiti. Potom je natjerao svoju devu da klekne, pricnuo je njenu prednju nogu pa sam uzjahala, a on ju je vodio sve dok nismo stigli vojsku. Stigli smo i kada su odmarli za vrijeme najveće podnevske žege. Znači, poslije nekoliko sati, jel? I tada je propao ko je propao radi mene, to jest oni koji su je ogovarali. Onaj koji je prednjačio u tome je bio Abdullah ibn Ubej ibn Selul, znači bio onaj kafir, vođa munafika. Obično munafici predvode ta zlodjela, pa to je bilo i ovdje. Jel? Dalje kaže, stigli smo u Medinu, po dolasku u Medinu bolovala sam mjesec dana. Znači, neko se razboli, tako ja se radijala ona poslije putovanja, jel? Može da se čovjek razboli ili oslabi na putovanju. Jel? I kaže, bolovala sam mjesec dana, ljudi su se povodili za onim što su potvoritelji iznosili, a ja o tome ništa nisam znala. Jedino me je zbunjivala u mojoj bolesti. Znači, to je zbunjivalo da nisam ostila, kaže, pažnju Allahovog poslanika, salallahu, ali sam koju bi inače pokazivao kada bi bila bolesna. Dalje, Allahov poslanik, salallahu, bi sam ulazio, nazivao selam i pitao kako je. I to me je zbunjivalo. Nisam znala za zlo dok nisam, nakon što sam se malo pridigla, izašla van kuće. Tada je samo sa mnom izašla Mistah prema mjestu Menasi do našega nužnika, tamo gdje su, znači, više žene obično dobavljaju nuždu. Jel? Radi toga bismo izlazile samo od noći do noći. Znači, izbjegavale su žene da izlaze, da se ne bi vidjeli s muškarcima i da ne bi neko bahnuo tamo i tako dalje. Jel? Dalje kaže, tako smo činile sve dok mi nismo napravile zahode blizu naših kuća. Arapski običaj je bio da se nužda obavlja vani, smetalo nam je da pravimo zahode u svojim kućama. Zato što su imali male kuće, pa bi neki kopali rupe, pa onda tu bi obavili nuždu, pa iznosili tu zemlju, bacali, oni su neki to prezirali, jel? Pa je zato to njima smetalo. To znamo iz drugih rivajeta. Dalje nastavlja ovaj događaj i kaže, tako sam ja izašla sa Mistah, čerkom Ebu Ruhme ibn Mutaliba ibn Abdilmenafa. Njena majka bila je kćerka Sahra ibn Amir Ebu Bekrovoga tetka, a njezin sin je bio Mistah ibn Usas ibn Abad ibn Abdul Mutalib. Kada smo završili, uputili smo se ja i kćerka Ebu Ruhmeova prema mojoj kući. Mistah je posrnula stavivši na svoju haljinu, znači ugazila na haljinu, pa je posrnula i rekla je, neka je ponižen Mistah. Rekla sam joj, ružno je to što reče, zar psuješ čovjeka koji je učesnik bedra, ona reče, ženo, zar nisi čula šta je rekao? To jeste, tek će ona sada saopštiti da ovaj širi o njoj glasine. Jel? Upitala sam šta je rekao, pa mi reče ono što su potvoritelji pričali, a ja se još više razbolje. Znači, to je teško palo, pa si psički, onda je fizički razboljajiš radi Allahona. Jel? Kada sam se vratila kući, dođe Allahov poslanik, salallahu, se nazva selama, potom reče, kako je? Upita ga, hoće li mi dozvoliti da odem svojim roditeljima? Željela sam da se uvjerim u te glasine direktno svojih roditelja. Dozvolio mi je da odem, pa sam otišla, upitala sam svoju majku, majko, šta ljudi pričaju. Znači, vidimo kako Aisha radijallahu anha, iako je bila i mlada, odmah je znala i razumjela, znači neće da uznemirava ni Muhameda sa sada, da pita o njega direktno o tome, nego da vidi druge ljude, da nje bi njega uznemiravala. Nego da provjeri šta ljudi znaju, šta govore, da pita svoje roditelje. Rekla je njena majka na to, kćerkice, ne uzimaj to ozbiljno, rijetko kad, tako mi Allaha, bila neka lijepa žena kod čovjeka koji je voli, a koji ima inoče, a da, ili ovdje kažu, nekad pišu inoče, ali ispravno inoče, Allah najbolje zna, a da nisu protiv nje mnogo govorile. Znači, ovdje je pogriješila majka Aisha radijallahu anha. Ona je pogriješila, jer je ona mislila da su glasine potekle od drugih žena Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a to nije tačno. Znači, to nije tačno. Inoče su, znači, ženi, druge žene njenoga čovjeka, jel? Udata je ona i te inoče za drugoga čovjeka. Pa je tačno ovdje što potvrđuje njena majka da je Aisha radijallahu anha i lijepa žena i da je čovjek voli. A to znamo iz hadisa, Muhammed sa sekao upitan koga najviše voli, rekao Aisha, jel? Najviše voli od svih žena nju. Dalje, to je jasno, Sahih Buharija. I njena majka ovdje, znači, pogriješila od nje, od žena drugih Muhammeda sa sremove priče i glasne nisu došle. Znači, ona je pogriješila, ali nije ona širila glasine o njima, nego ona to misla i onda, jel, ovo je, znači, grijeh, a ne povlači za sobom neku fizičku kaznu. Ovo što je rekla majka Aisha radijallahu anha. Dalje, rekla sam, subhanallah, zar ljudi o tome pričaju? Cijelu noć sam plakala, suze mi se nisu sušile, niti sam jedan trenutak zaspala. Osvanula sam plačući, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Aliju ibn Abi Taliba i Usamu ibn Zejda, jer mu o tome
nije bilo objave, tražio njihovo mišljenje u vezi s tim da li da se rastavi od svoje supruge. Znači, šta oni misle, da li treba da se razvede od nje. Jel? A ona kaže, zar ljudi o tome pričaju? Znači, Aisha radijallahu anha se čudila pokvarnjaštvu ljudi. Još je bila mlada, nije znala da ljudi mogu tako bez razloga, bez ičega da budu pokvarni. Jel? Ali kasnije, normalno, i ona je shvatila i svemenom je naučila i to. Jel? I čita život joj se ovako dešavalo. Znači. I da dijeli dosta imetka, što joj dane bratić, pa on ružno onoj kaže treba je staviti pod skrbništvo, pa ona se zarekne, neću više nikad s njim razgovarati, jel? Pa se i to nekad izgledi. Pa onda isto tako, zapamtit će ona ovo što je rekao Alija ovdje, pa zapamtit će ona njemu to, jel? A onda isto tako i pred kraj života ona dogovori tamo da oslobodi onu robinju i sve, a ova ne čeka i to ništa, nego je podmeće sihr tamo. Znači, zaboravi da će te neko pustiti na miru, jel? Dalje, Usame ibn Zaid radijallahu anhu potvrdio je samo nevinost njegove žene sukladno ljubavi koju je vjerovjesnik sa osvijem osjećao prema njoj. Rekao je Allahov poslanice, to je tvoja žena i mi o njoj znamo samo ono što je najbolje. Znači, stao je odbranu Ajše radijallahu anha, Usame radijallahu anhu. Iako je Usame isto bio mlad, tada Usame ima godina koliko je Ajša, jel? Radijallahu anha, možda je čak i on i mlađi od nje bio. Ali otprilike isti su godina bili on. Dalje Alija radijallahu anhu je rekao, Allah te nije sputao, žena osim nje ima mnogo, a ako hoćeš da pitaš služavku, ona će ti istinu reći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao služavku Beriru i pitao je Beriru, jesi li vidjela išta sumnjivo kod Ajše. A Ajša radijallahu anha, kao što znamo, kupit će Beriru i oslobodit će je, da će joj slobodu. Jel? A ovo će zapamtiti Ajša Ali, znači što nije stao u njenu odbranu, što nije ovako rekao, nego ono kao razvedi je, znači. Onda je Berira odgovorila, tako mi onoga koji te posla sa istinom, govori Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, nikada nisam vidjela od nje nešto što bi prezirala, osim što je ona vrlo mlada, pa ponekad zaspi i zaboravi na kućno tijesto, pa dođu domaće životinje i pojedu ga. Znači, nekad ono zaluta neka koza ili ovca, pa pojede, ali ovo znači nije grijeh, nego prevari mladu ženu ili mladu djevojku. Iako je udata, znači ono djevojka u kontekstu što je mlada osoba, jel? Pa zaspe ono, jel? To se svima može desiti da zaboravimo neko kolo ili tamo nešto. Pa pazi da ne zaboraviš, jel? I znači ovo nije grijeh, nego ne može ništa drugo da kaže nego zaboravi, jel? Mlada pa legne ono, u san. Je prevari. Dalje kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, popet se na minber i zatraži ko će mu vratiti pravo koje mu je pogazio Abdullah ibn Ubej ibn Selul. Znači ovo je sve bilo u raznim fazama objave, jel? Što se ovoga događaja tiče, jer ovome će on kasnije i klaniti dženazu, pa je došla zabrana da ne može, jel? A govorio sam o tome događaju, neću sad sve ponovo ponavljati. Dalje, rekao, ljudi, ko će me osvetiti kod čovjeka čije uznamirenje je doprlo do moje porodice. Znači, u ovakvim situacijama da neko otišao odmah i ubio ovoga, to bi gotovo bilo. Isto ko što su dobili dozvolu muslimani da napadnu, znači, kad ulaze u Meku, kad je oslobođenje, mogli su da ubiju. Pa su došli ovi bunili i žalili, pa je Muhammed se rekao, da im amnestiju, jel? Oni su zatražili, pa oni mogu da im da amnestiju objavom i dobili su, znači, svi su bili sačuvani. Inače, da su ušli muslimani, su mogli da se osvete onima što su ih tlačili, mučili, pokrali im imetak, što su ih patili, jel, i natjerali ih da napuste Medinu, morali vršiti hidžu i tako dalje. Ali evo vidimo, milosti, tako ovdje da je neko odmah se zaletio tamo, bacio koplje, pogodio ga strijelom i nešto, ovaj bi mogao biti ubijen. Ali nije niko reagovao. Rekao je, ljudi, ko će me osvetiti kod čovjeka čije uznemirenje je doprlo do moje porodice, a ja o svojoj porodici znam samo dobro. Potvrdili su osobu o kojoj znam samo dobro i nije ulazio kod moje porodice osim sa mnom. Znači, i ovaj ashab radijallahu anhu, što je pomogao, znači, Ajši radijallahu anha da dođe, jel? Safvan radijallahu anhu, na njega su, znači, isto slagali, jel? Onda Muhammed s.a.v. garantuje, znači, i što se tiče i ovoga čovjeka, jel? Sad ibn Muad el-Ensari radijallahu anhu ustade i reče, ja ću te osvetiti kod njega Allahov poslanice, ako bude od Eusa, znači iz moga plemena, osjetit će mu glavu, ako bude od naše braće Hazređa, drugo to ensarijsko pleme, jel? Naredit ćeš nam, pa ćemo izvršiti tvoju naredbu. Znači, što se tiče mojih, ja odmah preuzimam odgovornost, ja sam prvak. I tako ga i nazveo Muhammed s.a.v. kao što znamo, i povodom njegove smrti on pada kao šehid, ono je li poslije bitke na Hendeku. Zatresao se arš Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahu prijestol se zatresao povodom smrti Sada ibn Muaza. Pa on opet ima osjećaj prema drugim muslimanima, iako su ensarije, iako su u srodstvu,
opet, on što se tiče, evo sad kaže, mi mu kidamo glavu, samo reci, to je riješeno. On je garantuje za njih, pošto je on isto prvak svoga plemena. A za ovo drugo kaže, ako su naše braće, naredit ćeš nam, pa ćemo izvršiti naredbu. Znači da se ja ne namećem njima, ti nam naredi, mi izvršavamo odmah. Potom Musta Sad ibn Ubade, prva Hazređa, bio je dobar čovjek, kaže Ajša radijallahu anha, ali ga je ponijela pristrasnost, pa reče, ovaj je bio pristrasan čovjek, iako je dobar čovjek, znači po vrijednostima što je radio, bio je bolji i od nas, ali džaba, šeitan ga je prevario ovdje, i pa reče Sad ibn Ubade, lažeš tako mi Allah, niti ćeš ga ubiti, niti to možeš učiniti. Ovoga je šeitan prevario, znači Sad ibn Ubade, on je bio prvak ovoga drugoga svoga plemena, znači ovoga Hazređa, ali ne ovih svih porodica, pošto on bio od ove porodice koja je od najboljih zadnja spomenuta, pa je to njemu teško palo, imamo hadisa o tome i u Sahih Muslimu i drugim zbirkama. Znači on je bio jako dobar čovjek, učestvovao je svim glavnim bitkama, nevjerovatan doprinos je za Islam dao, ali džaba opet, tako ga isto šeitan prevario, pošto imao tu prisasnost, misli on da treba da bude halifa. On hoće da bude halifa umjesto Ebu Bekra i tako dalje. Dalje potom je ustao Said ibn Hudajl koji je bio Ameđid Sada ibn Muadha pa reče Sad ibn Ubade ti si slagao kad tako mi je Allah ubit ćemo ga, ti si munafik i braniš munafike. I vidimo kad se već ovako podigao glas i kad je došlo do svađe ne može se ovo znači raskusurat na dunjalku više. Niti je tu obavezan Muhammed sa sam da kare ti si sad protekvirio brata muslimana, njemu je garantovan dženet, pokaj se, ko nazve muslimana kafirom, on ovako znamo ne propisi jer to se ne može sad riješiti, to oni isto znaju ajeti i hadise, ko što im i znao, pa onda traži svoje pravo i isto izvinjavaj se da ne nosiš grijeh na sudnji dan. Jer Muhammed sa sve nije dužan, niti smo mi kad ovako dođe neka situacija, i ako budeš neki sudija ili kad je ovo tražete za savjet, da svaku ovu stvar izganjaš, nego im kažeš imajte hadise za ovo, imajte ajete za ovo. I tamo se kajte i tražite od Allaha i oprosta i vratite pravo jednim drugim, znači ćete odgovarati na sudnji dan. To vam je znači tako, a ovo ukratko možemo spomenuti, a to ostalo, ko odbije munafik je, ko odbije kafir je, ko neće sudi po Allahovom zakonu, satanista je. I završiš. Znači, dalje kaže, ustali su jedni protiv drugih i skoro da dođe do fizičkog obračuna. Allaho poslanik sa sem stajao je i dalje na minberu, smirivo ih je dok se nisu smirili i ušutili, a i poslanik sa sem je potom zašutio. Znači, ovo je glavno ovdje. Šta je radio Muhammed sa sem? Ovo je od suneta u ovakvim situacijama. Kaže, smirivo ih je dok nisu se smirili i ušutili. Ili ako ne možeš ti smiriti, pošto mi nemamo taj autoritet, kao što imao Muhammed sa sem, onda čovjek kaže, razjeđite se. Imamo i hadise, kad uče Kur'an, pa se razjeđu u mišljenju, u shvatanju, razjeđite se, znači. Onda se razjeđite, kad se razjeđite u shvatanju, onda se razjeđite i fizički. Ti tamo, ti tamo. Sutra, prekstra, onda ćemo tražiti tamo po knjigama, ide uči, traži, ovo ono, nema više diskusije. Obično to dolazi, u našem vremenu dolazi od ljudi koji su totalno džahli, ne znaju ni Kur'an čitati, hoće da ga znači, tefsira i tako dalje. A što se tiče ovdje, ovo je od suneta, znači. Jer nema sad se tu vremena da se kaže, ko kaže svome bratu kafire, jedan od njih je kafir, znači. Ako si promašio, na tebe se vraća, a ako si pogodio, trebaš imati dokaz, završeno to, pusti to, ovo samo smiruj. I... Znači, ajeti hadisu spomenuti, ne mora se u svakom događaju, u svakoj situaciji sve spomenuti. Nije to morao ni Muhammed sa sem da radi, niti mi moramo. Dalje, Ajša radijallahu anha kaže dalje, ja sam i taj dan plakala suze, mi nisu se sušile, niti sam oka sklopila, znači nije ni spavala. Roditelji su mislili da će me plać uništiti. Dok su oni sjedili kod mene, a ja plakala jedna ensari kad je zatražila dozvolu da uđe. Ja sam je dozvolila, a ona je sjela i plakala sa mnom. Ovako nas isto napadaju, mrze, pa ne dođe niko s nama da plaće. Evo mi smo muškarci, ajde to ne moramo ni plakat, ne moramo. Nas samo napadaju, mrze, šire, laži u nama. Ima li ko da dođe da se sažali s nama za nešto? Kaže, dok smo u takvom stanju bile, ušao nam je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao selam i sjeo, a kod mene nije sjedio od kada je ta smutnja počela. Znači, Ajša radijallahu anha znači zapamti svaki dio, svaki detalj. Ona je bila veliki učenjak isto islama i tako dalje. Onda mi se trebamo sjetiti ovih učenjaka, koliko su neprave zuluma nanijeli imamu Muslimu i imamu Buhari, možda još i više, pa ko je stao uz njega da plače, ko je stao uz njega da bude, eto ne mora plakat, ko je stao da ga odbrani od tagutske vojske i tagutske policije, sve ono muslimani ko fol dolaze, ko što one satanske balije, pogan vrh bosanska danas dolazi da hapsi, da fata i da tlači muslimani, da ih šalje u logore tamo, kafirske, se zapomažu balije, bio je genocid, bili smo u logorima, a satanske balije, Allah vas ponizio, vrag vas odnio, nosi vas đavo tamo, liferovali ste ljude tamo na Guantanamo, gdje su dokazi bili da su optuženi, gdje su
procesuiranje i tako dalje. A možete vi smrdljive balije slat ljude u logor, a cvilite kad vas neko metne. Pogan balijska. Znači, bo ja hoću da bude bolji po ome pitanju, ako ne mogu po svemu, mogu po nekom pitanju da bude bolji od ovoga, znači sada Ibanu Bade radi Allahanu. Neću ja stat brant pogani narod moj, neću ni muslimane kriminalce brant, a ne satanske balije. Hoću ja bolan da budem bolji od sada ovdje. Šta ti je bolan? Hoću ja da slijedim Kur'an i Sunnet, hoću ja da radim i da oponašam Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A ne da meni balija neki lopo prevarant, munafik bude tamo ministar ili predsjednik države, čovječe navodno mi bude. Da mi on bude ministar policije, vojske, bola navodno, da ja trebam za njega da radim, bo da plaćam ja neke dažbine tamo, poreze neke, da, da kao dužan ja njemu, razumiješ. Dalje, od tada je prošlo mjesec dana da ništa o tome nije objavljeno. Kada je poslanik sa osam sio, donio je šehata, potom rekao Aisha, čuo sam o tebi tako i tako, ako si nevin, Allah će to objelodaniti, a ako si počinila grijeh, zatraži oprost od njega i pokaj se, jer čovjek kada prizna grijeha, potom se pokaje, Allah će mu prostiti. Nakon što je Allah poslanik sa osam završio govor, suze su mi prestale, tako da nijednu više nisam ostila. Rekla sam svojom ocu, odgovori Allah poslaniku sa osam za mene. To jeste, stani u moju odbranu, znaš me ti kakva sam. Znači, govori Abu Bekr, odbrani me, znaš me kakva sam. Rekao je, Allaha mi ja ne znam šta da mu kažem. Onda sam rekla svojoj majici, majko, odgovori ti Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, za mene. Rekla je, Allaha mi ja ne znam šta da mu kažem. Znači, svojoj majici, odgovori mi, znaš ti kakva sam. Možemo li mi ovo očekivati? Od naših ovih nekih, sporodice, rodbine. Hoće li nas odbraniti? More biti bidne, sad ćete neko odbraniti, ono, posle 30-40 godina što si patio, što svak te živ napadao i ponižavao, što su se, ono, de facto i de jure pišali po tebi, znači, sad će reći, eto, dobro, nisi ti taki, nisi, eto, eto, nisi ti najgoriji, ko što kažu, nisi, eto, najgoriji, nisi najveći razbojnik na dunjaluku, jel? Eto, to će ti moći stati. Aisha radijallahu anha je bar imala baba vakvoga čovjeka Ebu Bekra i vaku majku i imala i muža Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Koga mi imamo? Ko će nas stati odbraniti ovo ono? Ko će nama dati pravo? Dalje, kaže Aisha, rekla sam, ja sam mlada i neiskusna djevojčica i ne pamtim mnogo Kur'ana. Znači, opet je punoljetna bila i opet je pametnija i više znanjima od brojnih drugih ljudi, jel? A kako, ne bi kad je godinama živjela sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem i do ovoga momenta, jel? Kaže, tako mi Allaha, znam da ste vi čuli ovome, da je to ostavilo traga na vašim srcima i da ste u to povjerovali. Zato ako bih vam rekla da sam nevina, a Allah zna da jesam, ne biste mi povjerovali. A ako bi priznala to zašto Allah zna da nisam počinila, vi biste mi povjerovali. Ja za ovu situaciju između mene i vas ne mogu naći boljega primjera od oca Jusufova, kada je rekao, i ja se neću jadati od Allaha, ja pomoć tražim protiv onoga što vi iznosite. Znači, itekako ona znala i Kur'an, itekako je razumjela, itekako je znala u pravom kontekstu spomenuti i ajet i suru i tako dalje. Zatim sam se okrenula i otišla da legne. Bila sam sigurna da sam nevina i da će to Allah potvrditi, ali Allaha mi nisam mislila da će to meni biti objavljeno u Kur'an i da će se to učiti. Mislila sam da će poslanik sa osrem usniti neki san u kome će me Allah osloboditi te potvore. I tako mi Allaho poslanik sa osrem nije ustao sa svoga mjesta, niti je iko iz kući izašao dok Allah nije objavio svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Znači, upravo tada, u tome momentu, znači, kad opet pokaza svoj iman Ebu Bekr i njena majka, i kad ona reče i dade joj Allah, znači, šansu da to kaže, jeli, istinu tu i rekla, i to je zadnji test bio što se tiče nje, njenih roditelja i iskušenja na koje je stavljen i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jeli, kao i ostali poslanici, jeli, imaju velika ili najveća iskušenja u nekim situacijama, i evo vidimo, onda dolazi objava. Kaže, zapao je u stanju u kome se obično nalazio kada bi primao objavu. Znači, vidlo bi se to po tijelu i po licu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tako da su sa njega lile kapi znoja veličine biserni zrna, iako je bio zimski dan. Znači, velika hladnoća, ali objava dolazi i to ostavlja i taj na tijelo težak trag. I to spominje u Kur'anu, jel? Da će mu biti objavljivane teške riječi. Znači, bitne važne, a onda i teško, i kad dolazi vidi se to na tijelu. Jel? Kada se smirio, počeo se smijati, prvo što je rekao, bilo je Aisha, raduj se, Allah uzvišeni te oslobodio potvore. Ona je, znači, njima navela ovdje 18. ajeti sura Jusuf, a što se tiče komentara za ovo, kaže, ovo je kazivanje koje u sebi nosi izvanredne poruke
ova potvara njedri pouke koje mogu crpiti sve generacije do sudnjega dana. Ilhamdulillah, ovaj sam događaj spominjao, pošto ima brojni hadijski zbirkan, ponavljao ga dosta puta i kad sve pogledamo satima i satima, samo sam ja govorio, a još drugi što su i pisali, govorili i tako dalje. Dalje kaže, manipuliranje ljudima i unošenje smutnje, među njih stalna je obsesija negativnih snaga, munafika i nevjernika. Međutim, ovo kazivanje potvrđuje da iskreni vjernici mogu vrlo lako pasti u mrežu smutnje koju pletu manipulatori, a njih će biti u svakome vremenu. Kaže, Allah je htio pokazati kako vjernici treba da budu oprezni i da smognu snage da se odupru na dolazećim spletkama koje će ljudi često unositi među njih. Moraju biti oprezni i od samih ashaba, jer Allah uzvišeni slučaj više radi Allah interpretirao ili znači Allah je ovdje intervenirao, to jest objavio, to jeste puta objavljeno je došlo i garantovao njenu nevinost i neporočnost, a ko će garantirati za današnje vjernike u vremenu kada ne silazi objava. Tako da smo mi u nekim situacijama, kao što spominju ovdje u komentara, ja sam to često govorio, u težim situacijama nego ashabi, u težim situacijama. Njima biva dozvoljena muta, privremeni brak, znači radi poteškoće, iako imaju žene svoje u kući i tako dalje, i robinje i to. Kod nas nema ništa od toga, a nemamo pravo na mutu. Dalje kaže, jedini zaštitni mehanizam protiv svih ovih i sličnih potvora je vjernički oprez. Pokazivanje povjerenja onima sa kojima se manipulira i kategoričko odbacivanje svake vrste uplitanja u spletke koje ljudi bolesni srca pokušavaju ubaciti u islamski kolektiv. Ovo je jedan od savjeta, normalno ovome se može mnogo više reći. I bilo je govora i bit će opet inšala. Onda, kad je ovo rečeno, majka mi reče, kaže, Ajša, ustani prema njemu. Rekla sam, Allaha mi neću ustati. Ja sam zahvalna jedino Allahu koji je skinuo sa mene ovu potvoru. Ona je htjela reći, njena majka, idi sad do poslanika, sad ustali do njega, zagrli ga i tako dalje. Ona je rekla, neću. Dalje kaže, Allah uzvišen je tada objavio 10 ajeta. Među vama je bilo oni koji su iznosili potvoru. Vi ne smatrate to nekim zlom po vas. Ne, to je dobro po vas. Pa do kraja, jeli, 11. ajeta sure Nur, kaže, u njima je Allah uzvišen objavio istinu o mojoj nevinosti. Ebu Bekr radijallahu anhu pomagao je Mistaha ibn Usasu, to jest ovoga što mu je bio rođak, što je širio te glasine od muslimana, a kaže, zbog rodbinskih veza i njegovoga, kaže, siromaštva. A nakon toga je rekao, Allaha mi neću mu nikada ništa dati zbog onoga što je rekao Ajši. Uzvišen je tada objavio, neka se čestit ni imućni među vama, ne zaklinu da više neće pomagati rođake, to jeste taj čestit iskreni, to je i čestit i imućni, to je Abu Bekr. Pa sve dokaže, zar vama ne bi bilo drago da i vama Allah oprosti, Allah prašta i milostivje. Hiban ibn Musa prenosi od Abdullah ibn Mubarek kada je rekao, ovo je najoptimističniji ajet u Allahovoj knjizi. To je, znači, mišljenje njegovo, da je ovo najoptimističniji. Znači, ko voli da mu Allah oprosti, jeli, oprašta i ti prelazi, znači, preko griješaka i grijeha ljudi što prema tebi učine. Znači, ne griješi ono, nego kao, ne da mole tebe za oprost, nego ono da se izvinjavaju, da traže halala. To ima posebno razlike u arapskom jeziku. Više je to naglašano nego u našem. O tome isto je bilo govora puno prije, pa neću sad to ponovo. Jel? Dalje kaže Abu Bekr radijallahu anhu, tada rekao, svakako Allaha mi, ja želim da mi Allah oprosti, pa je nastavio davati uobičajenu sadaku Mistahu i rekao, Allaha mi, neću mu to nikada uskratiti. Samo ono, znači, kad čovjek vidi nešto bolje, onda izvrši kefare za svoju zakletvu. Jel? Propisi zakletve su već objašnjeni, spomenuti mnogo puta, pa i u ovome ciklusu što se tiče sahih muslima. Allahov poslanik sa sam upitao Zajnebu, kćerku Džahšovu, jednu od svojih supruga, o meni. Znači, a ona isto bila najveći konkurent, taj što se tiče, kako ona smatra, i po izgledu i po ljepoti Muhammedu s.a.v. Ali, kaže, odgovarila je Allahov poslanice, čuvam svoj sluh i vidi, tako mi Allaha znam samo dobro, inače ona je jedina supruga Allahov poslanika s.a.v. kaže, Ajša radijallahu anha, koja je bila, kaže, na mom rangu kod njega. Znači, i po porijeklu, i po izgledu, po ljepoti, po pameti, po svemu, znači. Allah je, kaže, sačuvao zbog njene pobožnosti. Međutim, njena sestra Hamna, kćerka Džahšova, je zbog prisnastosti govorila o potvori, pa je propala zajedno s onima koji su propali. Znači, ova Mistah i ova, oba dvoje su bili bičovani, kažnjeni. Zuhri je rekao, ovo je što je doprlo do nas od spomenuti prenoslaca u Yunusovome hadisu, stojali ga je obuzeo šovinizam. To jeste za onoga ashaba, ono, kao pristrasnost, jel, kao jedna vrsta šovinizma, ono. E, to bi bilo to. Znači, ajet ovdje u cijelosti glasi, 22. neka se česti imućni među vama, ne zaklinju da više neće pomagati rođak i siromahe i one koji su na Allahovom putu rodni kraj svoj napusti, neka im oproste i ne zamjere, zar vama ne bi bilo drago da i vama Allah oprosti, Allah prašta i milostivije. Znači, vidimo kako ovaj čovjek, i bio je i muhađir, i bio je među prvim muslimanima, i bio je u bici na Bedru, i tako dalje, ali opet je učinio to zlodjelo, jel, i opet je bio bičovan. Također, onaj poznati pjesnik Hasan,
Ibn Thabit, on je bio jedan od tih koji je bio bičovan, 80 udaraca bičem, jel? A mogli su biti i oni drugi koji su sada napadali onoga ashaba, što, i njega su optužili, jel? Pa, ali ovi su se munafici, ono, izvlačili vas, da, jel? I onda Muhammed s.a.s. bi, ono, pošto je poslan kao milost, nije tražio, nije insistirao da onaj kolovođa munafika bude ubijen, niti da ovi ashabi neki budu ukoreni, nije im dolazio i govorio, aha, kak stali ste, branili ste, pokajte se sad, idite ga tamo ubijte, ništa to nije radio Muhammed s.a.s. što sve normalno, brojne, znači, stvari od najboljega ponašanja, to se i očekuje, znači, svakako od njega i oni normalno to i pokazuju, to sve dokazi poslanstva i vjerovjesništva Muhammeda s.a.s. za one koji ne vide toliko, nisu toliko pametni ili učeni. Dalje, izvršena je kazna, znači, nad njom za potvoru, zato što se kaže ono da je propala, jel pa, tako je bilo. Onda, nastavit ću, znači, ovome događaj ima više rivajeta, ima više hadisa, ne mogu sada, pa moram prekinuti, pa onda sljedeći put, inša Allah, nastavak. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu en la ilaha illa enta, astagfiruka ve etubu ilaik.